Danas i sutra igraju se utakmice 25. kola prve fudbalske lige Srbije. Fudbaleri Novog Sada danas su domaćini veoma dobroj ekipi Napretka iz Kruševca. Dame i gospodo, pozdravimo fudbaleri Novog Sada i fudbalere Kruševca. Ivan Kostić, u igri je igrač sa brojem 32, Igor Petrović. Još jedan interesantan rezultat Superliga Srbije, Radnički Kragujevac, Novi Pazar, 1-1. Utakmica u Subotici je završena, Spartak Zlatibor vode Vojvodina 4-1.